Hvaljeni Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu. Danas ćemo govoriti o pradjedovskom proklinjanju. Kletva u smislu proklinjanja jeste suprotnost blagoslovu. Proklinjanjem zazivamo na nekoga ili nešto zlo, a blagoslivljanjem dobro. Dakako da je kletva i zloće uvijek grijeh. To je zazivanje đavla za pomoć. Taj grijeh može biti teži ili lakši, ovisno o objektu, o namjeri onoga koji ga čini i o okolnostima. Monsignor Milivoj Bolobanić u svojoj knjizi Kako prepoznati zamke zloga donosi svoje iskustvo. Ako je kletva izrečena s pravom zloćom, a posebno ako postoji krvna veza između onoga koji proklinje i prokletog, mogu se događati strašne posljedice. Već u molitvi Gospodnjoj molimo ne uvedi nas u napast, čime molimo Boga da nas oslobodi napasti, bilo tako da ne dopusti da budemo napastvovani, bilo tako da nam da milost da ne budemo pobijeđeni u napastima. Ukoliko je potrebno, možemo u osobnoj molitvi posvetiti posebnu pozornost ovoj nakani, razrađujući je u razmatranju i izlijevanju srca pred Gospodinom. Izmolit ćemo sada molitvu za oslobođenje od pradjedovskih proklinjanja. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Vječni Oče, prikazujem ti krv, patnje, boli i rane Tvojega Sina Isusa Krista, koje je podnio bičevanjem na stupu za sav narod koji živi pod teretom kletvi, zbog grijeha svih predaka i njihove neposlušnosti, te zbog prekida zavjeta kojeg su s Tobom sklopili. Neka nas bičevanje Tvojega Sina oslobodi, njegove rane iscijele, a njegova predragocjena krv spasi. Amen. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen.